Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić i oni koji redovno prate moje tribine, ako su videli najavu za današnju tribinu, verovatno su se iznenadili, zato što tema malo odskače od te moje uobičajene specijalnosti, odnosno uobičajenih tema koje predstavljam u Kulturnom centru. Dakle, tema je Balkan viđen očima dnevnika Le Monde u periodu 2013-2015. Kako sam, da kažem, uslovno rečeno zalutala u ovu oblast, ali vidjet ćete da zapravo nisam zalutala i da tu ima dosta poveznica sa mojom osnovnom temom, odnosno sa tim evropskim odnosima, Evropskom unijom, evropskim integracijama. Kako sam zalutala? Tako što je moja uvažena koleginica i prijateljica Aleksandra Kolaković, koja takođe je predavač na ovim tribinama u Kulturnom centru, razmišljali smo koje neko zajedničko istraživanje da uradimo i pošto se ona bavila istraživanjem kako je Srbiju videla francuska štampa s kraja 19. i početka 20. veka, onda smo rešili da vidimo kako je s početka 21. veka neka nova francuska štampa gleda na Balkan. Znači, ne samo na Srbiju, nego nešto šire na Balkan ili Zapadni Balkan. Vidjet ćemo danas na tribini koje su sličnosti i razlike, zašto se upotrebljava Balkan, odnosno Zapadni Balkan. Dakle, to je bila osnovna motivacija. Počeli smo sa Le Monde-om, ali nastavit ćemo istraživanje i sa nekim časopisima umerene desnice. Dakle, da vidimo kako Balkan vidi levica, današnja levica u Francuskoj, a kako vidi desnica. A što se tiče, samo da jedna mala digresija, Aleksandra će za nekoliko dana govoriti o stavovima administracija François Hollande i Emmanuela Macrona prema Balkanu, odnosno prema Zapadnom Balkanu, u periodu 2013-2020, što je zapravo i tema koja, odnosno period koji obuhvata cijelo ovo naše istraživanje. Ja sam ga podelila na tri, zato što je vrlo obimno istraživanje, dakle na po tri godine, tako da imat ćete prilike još na dve tribine da čujete koji su zaključci do kojih smo došli. Dakle, kažem, ovo je bila najava za Aleksandrinu tribinu, a prosto još jedan dodatak. Dakle, nismo samo pretraživale i čitale tekstove koji su izlazili na pretraživaču na tu temu, već smo ubacili i kontakt, zato se pominje ti stavovi administracije jednog i drugog predsednika, prosto da bi se znalo u kom se kontekstu dešavalo sve, a takođe smo i koristile stavove Evropske unije prema Balkanu, zato što upravo tu se nalazim i ja, i to je ona poveznica sa mojom temom, zato što je prosto Balkan u ovom 21. veku, Zapadni Balkan, neodvojiv od Evropske unije, jer je ona sama iskovala tu kovanicu prosto koja nije postojala ranije, koja ne postoji u geografskom smislu, vidjet ćemo nešto kasnije. Ali ajmo da krenemo redom. Dakle, u fokusu današnje tribine i naredne dve tribine, odnosno ovog istraživanja, nalazi se pojam Balkana, odnosno Zapadnog Balkana, to jest njegovo pojavljivanje u francuskom dnevnom listu Le Monde u periodu 1. jul 2013. 31. decembar 2020. Dakle, kao što sam rekla malo pre, današnja tribina, ovaj period 2013-2015. predstavlja samo prvi deo posmatranog perioda. A kako je nastala zapravo ova slika Balkana, odnosno kako smo došle do koleginice Aleksandre i jednog zaključaka? Tako što smo u arhivi pomenutog dnevnika pretraživale sledeće ključne reči. Balkan, Zapadni Balkan, zatim pojedinačne države Srbija, Makedonija, odnosno Severna Makedonija, zato što je prvobitno bila bivša Jugoslovenska republika Makedonija, pa je onda ona promenila naziv umeđu vremenu, zatim Albanija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Kosovo i Metohija, odnosno Kosovo sa zvezdicom, zavisno sa kojim, iz kog ugla gledamo, da li iz ugla Srbije ili iz ugla Francuske, u ovom konkretnom slučaju. I poslednja ključna reč jeste proširenje Evropske unije, odnosno Evropska unija i zajedno sa proširenjem. Tu je, kažem, ovo gde je zapravo zašto je iskovana kovanica Zapadni Balkan. I neodvojivo je, dakle, od teme. Na osnovu svih tih pretraga, dakle, pretraživač je izbacio, pretraživač u Mondovoj arhivi je izbacio 15 tekstova u periodu 2013-2015. u kojima se pominje Balkan. Vidjet ćete naredni put, kad budemo analizirali drugi i treći period, da je taj broj tekstova će nastaviti da raste.
A ovaj početni broj tekstova je u startu nešto veći nego što je uopšte Balkan, odnosno nego što je ranije Balkan dospevao na naslovne stranice francuskog uglednog dnevnog lista. Oni tekstovi koji nisu ušli u konačnu analizu, a bilo ih je, dakle, nije samo 15 tekstova, to su oni koji pripadaju rubrici sport, dakle, ti tekstovi su izostavljeni iz ove celokupne analize. Analiza započinje, rekla sam, 1. jula 2013. Zašto baš tada? Zato što je to datum kada Hrvatska postaje članica Evropske unije, kao 28. članica, i čime se zaokružilo veliko istočno proširenje Evropske unije, koje je započelo 2004. primanjem 10 država članica, nastavilo se 2007. sa Bugarskom i Rumunijom i zaokružilo se, kažem, 2013. primanjem Hrvatske. Zašto smo odabrale baš ovaj dnevni list, dakle zašto baš francuski dnevni list? Postoji nekoliko razloga. Prvi razlog jeste taj što je Francuska jedna od država osnivača Evropske unije i zato što je danas, a i ne samo danas, dakle jedna od njenih najmoćnijih i najuticajnijih država članica, naravno odmah ispod Nemačke. Drugi razlog jeste zašto baš Le Monde, zato što je Le Monde ugledni francuski list sa dugom tradicijom, dakle to je sasvim dovoljan razlog da bude reprezent levičarske štampe u aktualnoj Francuskoj 21. veka. I posljednji, ali ne najmanje važan razlog, jeste baš taj koji je uvezan i sa tom mojom, uslovno rečeno, užom oblašću, a to je da je Francuska sve ovo vreme, pa i danas, glavni kočničar daljeg proširenja i baš zbog toga je izbor pao na nju, a ne, na primjer, na Nemačku. S druge strane, odnosno kao jedan pomoćni razlog jeste taj što nas dve obe govorimo francuski, pa nam je bilo lakše da pretražujemo tekstove na francuskom jeziku, ali to je bio, da kažem, sporedni razlog. Ovo su, da kažem, ključni razlozi koji su nas opredelili da baš vidimo zašto se... Kako izgleda slika Balkana u francuskoj 21. veka, francuskoj levičarskoj štampi 21. veka. Najveći broj tekstova koje je pretraga izbacila povezan je sa Evropskom unijom, dakle upravo to je ono gde ja uskačem, odnosno radi se o dvema temama u vezi sa Evropskom unijom. Prva tema jeste proširenje Evropske unije na Zapadni Balkan, a druga tema koja je u ovom periodu bila aktuelna, posebno, dakle u periodu 2013-2015. jeste migrantska kriza. Tačnije, još konkretnije, zapravo povezanost balkanske rute i Evropske unije. Sada bih nešto rekla o tim nedoumicama šta jeste Balkan, šta nije Balkan, šta je Zapadni Balkan, čisto malo da pojasnimo neke termine koji se koriste, a koji se zajedno koriste, zašto se zajedno koriste i da li su sinonimi jedan za drugi. Dakle, šta kaže geografija, šta kaže geopolitika. Dakle, Balkan je, najčešće skraćeno se koristi termin Balkan kada se misli na Balkansko poluostrvo, dakle u geografskom smislu, kao jugoistočni deo, misli se na jugoistočni deo evropskog kontinenta, kome je kopnena granica određena linijom Trst-Odesa. U skladu sa ovom pretpostavkom, odnosno tezom, celi prostor Hrvatske obuhvaćen je pojmom Balkana, odnosno Balkanskog poluostrva. Ako pitate Hrvate, oni će vrlo se boriti protiv toga da oni ne pripadaju Balkanu, tako da u geografskom smislu oni jesu Balkan. Slično ovako definiše i enciklopedija Balkanika, Britanika, izvinite, koja u taj pojem uključuje, dakle, Balkansko poluostrvo obuhvata Grčku, Albaniju, Bugarsku, Rumuniju, sve zemlje bivše Jugoslavije, uključujući i Sloveniju. I sad dolazimo do druge države koja apsolutno odbacuje činjenicu da ona jeste balkanska država, dakle, ona misli da nije balkanska država, mislimo na Sloveniju, a kažem, mislimo i na Hrvatsku, dakle, to su te dve države koje prosto žele da ne pripadaju Balkanu, i ne pripadaju, posebno zbog nekih negativnih predrasuda i percepcija Balkana tokom 19. i 20. veka, ali, kažem, geografski one jesu deo Balkana. Na sličan način to potvrđuje, dakle, ovu tezu da su sve ove države da pripadaju Balkanu, kaže i precizan Palgrave-ov istorijski atlas,
Balkana koji severnu granicu stavlja na Dravu, Dunav, Karpate i ušće reke Prut u Crno more. Dakle, sasvim je jasno sada šta sve čini Balkan. E sad, Zapadni Balkan, u geografskom smislu ne postoji istočni i Zapadni Balkan. Zapadni Balkan je kovanica koja predstavlja isključivo geopolitički pojam, kojim se označava spoljnopolitički pristup Evropske unije prema državama i teritorijama. Kad kažem teritorijama, mislim pre svega na Kosovo i Metohiju, jer prosto ne bi bilo korektno da nazovem ove države regiona Zapadnog Balkana, zato što Srbija ne priznaje državu, nezavisnu državu Kosovo i Metohiju. Dakle, to je spoljnopolitički pristup Evropske unije prema državama i teritorijama koje su nastale na prostoru bivše Jugoslavije plus Albanija. Nakon što je Hrvatska postala članica Evropske unije 2013. godine, kada se kaže na Zapadni Balkan, dakle, misli se na Albaniju, Bosnu i Hercegovinu, bivšu Jugoslovensku republiku Makedoniju, odnosno Severnu Makedoniju, danas Crnu Goru i Srbiju i Kosovo sa zvezdicom, odnosno Kosovo i Metohiju. Hrvatska je takođe pripadala Zapadnom Balkanu, dakle, sve dok nije postala članica 2013. Dakle, Hrvatska je pripadala i Hrvatska pripada i geografskom, a i geopolitičkom terminu, koliko god ona želela da se otrgne toj klasifikaciji, da kažemo. Evropska unija je uspostavila taj jedan sveobuhvatan regionalni pristup u cilju postizanja stabilnosti i normalizacije odnosa na Zapadnom Balkanu. To je učinila tako što je započela proces stabilizacije i pridruživanja 1999. godine, u kojoj se Srbija uključila nakon 5. oktobra 2000. Ali zvanična upotreba termina Zapadni Balkan, dakle, je započela nakon 2003. godine i samita šefova država i vlada, članica Evropske unije i zemalja Zapadnog Balkana u Solunu, koji je održan u Solunu. Dakle, od 2003. se zvanično upotrebljava termin region Zapadnog Balkana i na tom čuvenom samitu u Solunu, taj samit predstavlja prekretnicu u odnosima država Balkana, odnosno Zapadnog Balkana sa Evropskom unijom, zato što im je Solunskom agendom i Solunskom deklaracijom data perspektiva otvorena, prvi put definisana perspektiva članstva u Uniji i na taj način je postavljen okvir za buduću saradnju. To što je perspektiva članstva tada dočekana euforično, to je u skladu sa sastavnim tim momentom, zapravo moment je bio 2004. veliko proširenje bilo blizu i prosto ove države Zapadnog Balkana su se euforično dočekale vest da im se otvara perspektiva članstva. U kasnim godinama videli smo i svedoci smo da to zapravo nije išlo tako glatko i da još uvek nisu previše odmakle države od same perspektive članstva, ali kažem, ovaj samit je pored čuven po tome ne samo što je prvi put pomenuta perspektiva članstva za ove države, već je i tu prvi put upotrebljen zvanično taj geopolitički pojam koji se danas obilato koristi, a to je pojam Zapadnog Balkana, koji se mnogima ne sviđa, ali koji je, kažem, kovanica sa određenim ciljem napravljena i sa određenim ciljem se i koristi. E sad, da se vratimo na ono što je glavna tema naše današnje tribine, a to je da analiziramo tekstove koji su objavljeni, znači onih 15 tekstova između 2013. i 2015. godine. Nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju, 1. jula 2013. objavljena su tri teksta, znači u drugoj polovini 2013. objavljena su tri teksta u Le Monde. Prvi tekst je napisan odmah u julu 2013. Samo nekoliko nedelja nakon zaokruženog proširenja, u kome se, dakle, nakon Slovenije, koja je bila jedna od bivših jugoslovenskih država, pridružila Uniji i druga bivša jugoslovenska država. U tom konkretnom članku u kome se izveštava o zvaničnoj poseti tadašnjeg predsjednika Francuske republike, François Hollande, Sloveniji, zapaža se da je ta poseta sadržala i poruku regionu Zapadnog Balkana, da su vrata Evropske unije otvorena ka njima, odnosno za narode i za države ovog prostora koji su posvećeni pomirenju. Ova rečenica takođe će se ponavljati narednih godina kao nekakva mantra, dakle, bez nekakve konkretne realizacije. U drugom tekstu pak, Balkan se posmatra kroz prizmu
unutrašnjih odnosa u Evropskoj uniji, a pre svega u tom trenutku su bili aktualni ekonomski problemi, ekonomski monetarni problemi Grčke i bilo je važno da se organizuje njeno predstojeće predsedavanje Evropskom unijom, koje je bilo planirano za prvu polovinu 2014. godine. Akcenat je bio na tom planiranom samitu Evropske unije i Zapadnog Balkana, koji je trebalo da se zove, koji se na kraju zvao Solun 2, dakle onaj Solun malo prepomenuti gde su ove države dobile perspektivu članstva, prosto da se na ovom drugom samitu 10 godina kasnije, odnosno 10,5 godina kasnije, da se usvoji jedna nova politička deklaracija koja će biti postavljen ambiciozan, ali realan rok za završetak procesa pristupanja Evropskoj uniji država Zapadnog Balkana, država i teritorija Zapadnog Balkana. Međutim, kažem, i ovo je ostalo, da kažem, samo na papiru ta nova deklaracija Solun 2, dakle, nije postavljen jedan realan i ambiciozan rok za pristupanje, vidimo koliko je godina prošlo, dakle, od početnog Soluna skoro 20 biće na proleće, a ne verujem da će se nešto suštinski promeniti u tom, zapravo gotovo izvesno da se ništa neće promeniti. U trećem tekstu iz 2013. godine govori se i poslednjem, govori se o odnosu Srbije i Evropske unije. Na osnovu izjava tadašnjeg ministra za evropske integracije u vladi Republike Srbije, Branka Ružića, konkretno ta izjava Branka Ružića glasi: ministar je na turneji da ubedi zemlje Evropske unije da se Srbija promenila, o čemu svedoči istorijski sporazum koji je neposredno pre te posete potpisan između Beograda i Prištine o situaciji na Kosovu pod okriljem Brisela. U tom tekstu se naglašava da je 2020. godina postavljena kao godina u kojoj bi Srbija trebalo da postane 29. članica država članica Evropske unije. E sad, suština je da je 2020. godina samo jedna od godina koje su licitirane, počevši od 5. oktobra, kada je, kažem, država Srbija se zvanično priključila procesu stabilizacije i pridruživanja. I uvek smo imali nekakve datume, poslednji datum je bila 2025. godina, ali, kažem, kao što nije izvesno da se do 2023. nešto promeni, tako nije izvesno da se promeni ni do 2025. A posebno imajući u vidu novonastalu situaciju i predloge za nekakve druge oblike pridruživanja koji su u poslednje vreme posebno aktuelni. Se vratimo na ono što je naša tema, dakle ono što je zajedničko za tekstove tokom 2013. godine jeste da je ekonomski momenat, šta je zajedničko, znači ekonomski momenat i nasleđe prošlosti koja destabilizuje region na putu ka Evropskoj uniji. To se u tekstovima u Le Monde prepoznaju kao glavne prepreke ulasku država Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Ali, imam još jednu digresiju na ovu temu. Gotovo odmah po primanju Hrvatske, odnosno završetku prethodno započetog procesa proširenja koje je trajalo, da kažem, više godina, bilo je jasno da sa novim proširenjem će se sačekati i da će se sačekati duži vremenski period, iako je, kažem, to uvijeno u nekakve suptilne izjave, deklaracije, rečenice. Bilo je jasno, zašto je bilo jasno? Zato što u tom trenutku imamo ogromno protivljenje javnog mnjenja u nekim ključnim državama članicama koje je ostalo i do današnjeg dana. Dakle, nemoguće je članstvo, prosto te države, odnosno njihovi građani, neće izglasati na referendumima da neke države članice postanu nove države članice. Dakle, to je ono što je, kažem, tada bilo izvesno i jasno, ali nije se o tome glasno govorilo, makar u tom trenutku. Dakle, ja bih rekla da je ključni problem za neulazak, odnosno nesprovođenje proširenja, nedostatak volje, ali ne samo nedostatak volje i država članica, dakle, ovaj konkretan sada, nedostatak volje o kome sam sad govorila, i nedostatak volje kod država kandidata. Dakle, države kandidati, postoje jedna čuvena rečenica, se pretvaraju da sprovode reforme i da žele da uđu, a države članice se pretvaraju da žele da ih prime. I tako bi se otprilike mogao opisati najrealnije odnos između, na moju veliku žalost, ali da, to je suština. Dakle, ovo je, kažem, jeste,
jeste da deluje da malo skrećem sa teme, ali pokušavam da tumačim kroz kontekst sve ono što je prateće, da bi bilo jasno zašto su ti neki tekstovi tada nastali, zašto su o tome govorili, a šta se zapravo dešavalo kasnije. Prosto mislim da je to interesantno napraviti paralelu kroz ceo taj period. Dakle, to bi bilo za 2013. godinu, da samo tri teksta. U 2014. se percipira kao godina gde je broj članaka porastao za jedan, dakle imamo četiri članka, koje možemo da povežemo sa Balkanom i Srbijom. Prvi članak je objavljen u martu 2014. i predstavlja vest o hapšenju Darka Šarića, kralja kokaina na Balkanu, tako ga zove Mond. Dakle, informacije o hapšenju Šarića i njegove kriminalne grupe su važne u kontekstu borbe protiv organizovanog kriminala na Zapadnom Balkanu, zato što je jedan od bitnih uslova balkanskim zemljama na putu ka članstvu, jedan od bitnih onih formalnih uslova, upravo to da borba protiv organizovanog kriminala i korupcije bude efikasna. U tom članku se takođe ističe da je Srbija od 2012. godine od marta dobila status kandidata i da postoji nada da će ona 2014. da će biti određen datum otvaranja pregovora i da će se otvoriti pristupni pregovori. To je zapravo jedna od retkih stvari koje su u ovom pogledu evropskih integracija dobro percipirane, jer zaista su pregovori, datum je dobijen 2014. pregovori su započeli 2015. Dakle, evo da kažemo da ima i nešto što se zaista i ostvarilo u tim predikcijama Le Monde-a. Drugi članak je posvećen prvoj konferenciji šefova država i vlada Zapadnog Balkana u Berlinu, koja je održana krajem avgusta 2014. godine. To je ono što se zove začetak berlinskog procesa, koji je naravno i do danas ostao aktuelan. U tekstu se naglašava želja Angele Merkel i Nemačke da u vreme stogodišnjice obeležavanja Velikog rata u periodu 2014-2018. da se ojačaju veze između država Balkana, da se one približe Evropskoj uniji i da se ublaži uticaj Rusije na ovom području. Podsjetit ću vas da u tom periodu imamo začetak rata u Ukrajini, odnosno nekih sukoba u Ukrajini, i u tom periodu je na snazi bio prvi ruski embargo, odnosno prve sankcije su uvedene Rusiji, prvi ruski embargo na evropske poljoprivredne proizvode kao odgovor na prethodno uvedene sankcije koje je Rusija uvela Evropska unija. I zato interesovanje za Zapadni Balkan treba posmatrati u tom kontekstu. Takođe, se u tekstu naglašava da je balkanskim državama, posebno Srbiji, sugerisano da se evropske vrednosti moraju slediti i pre nego što se uđe u Evropsku uniju, pri čemu se to posebno odnosi na njene bliske veze sa Rusijom. Naravno, i danas gotovo da slušamo identične rečenice, posebno nakon što je otpočela agresija na Ukrajinu i u skladu sa reakcijama koje dolaze iz Evropske unije. Dakle, to je nešto što se takođe ponavlja. Prva deklaracija koja je doneta na ovoj konferenciji pruža okvir za saradnju u periodu 2014-2018. u duhu napretka reformskog procesa, borbe protiv korupcije, organizovanog kriminala, zatim intenziviranje regionalne saradnje, postizanje pomirenja država u regionu i društava u regionu, ali Le Monde zaključuje da je perspektiva članstva Zapadnog Balkana ostala udaljena. I da kažem, to je takođe još jedna dobra prognoza da se ne vidi, da nije na vidiku članstvo država i teritorija Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. Treći članak iz 2014. godine se malo razlikuje. On je objavljen u predvečerji obeležavanja Dana primirja, dakle u predvečerji 11. novembra. Po čemu se ovaj tekst razlikuje? Po tome što je to bila jedna istorijska reportaža o potomcima srpske radničke emigracije koja je nakon Drugog svjetskog rata došla u Francusku, a posebno se pravi osvrt na srpsko vojničko groblje koje se nalazi u Tijelu, jednom od predgrađa Pariza, gde je sahranjeno preko 700 srpskih vojnika i oficira koji su došli u Francusku tokom Prvog svjetskog rata onim čuvanim lađama. Dakle, i ovaj tekst interesantan je zato što podsjeća na to večito prijateljstvo između Francuza i Srba u periodu Velikog rata. Takođe, pored toga, u tekstu se
evociraju još neki momenti francusko-srpskih odnosa kroz istoriju, pa se tako govori o Titovom dobu, zatim o Miloševićevom periodu, o stavovima Francoisa Mitterranda, o Srbima, zatim o NATO bombardovanju. I ukazivanje na neke konkretne ličnosti iz srpske istorije, poput Petra I. Karađorđevića i Gavrila Principa. A da bi ovaj tekst bio što interesantniji i što bogatiji, tome su doprinele i komentari uglednih istoričara, s jedne strane jednog Francuza, Frederika Lemoala, s druge strane Dušana Batakovića, istoričara koji je francuski đak, je bio i koji je bio i ambasador Srbije u Francuskoj u jednom periodu. Ovaj tekst, dakle, pokušava da objasni genezu slike Srbije u Francuskoj, koja je od žrtve Velikog rata, od slavne prošlosti, dospela do kraja 20. veka, do glavnog krivca za ratove 90. na prostoru regiona, i pri čemu se slika Srbije i Srba od kraja 90. percipira isključivo i pretežno negativno u francuskoj javnosti. To je bio jedan od dodatnih razloga što smo nas dve želele da napravimo ovaj poduhvat, a posebno jer ćemo, kažem, i proširiti godine, dakle, vratit ćemo se unazad još da uporedimo sa tim konkretnom slikom iz 90. godina. I zato je važno da vidimo kako se u ovom periodu nakon 2000-ih percipira Srbija i Balkan, da li pozitivno, negativno, umereno, neutralno, u kom kontekstu. Zato je, kažem, jako važno da ovo istraživanje predstavimo što većem broju ljudi, posebno jer je to istraživanje obavljeno na francuskom jeziku i neće veliki broj građana naše zemlje moći da ga razume. Dakle, zato mislim, tome služe ove tribine da prosto uputimo građane Srbije i sve one koji naravno prate tribine u to kakva je zvanična slika Srbije u francuskim medijima trenutno. Dakle, nakon ovog retkog, usamljenog i bitnog istorijskog podsjećanja, četvrti tekst iz 2014. godine pažnju čitalaca usmerava ka evrointegracijama, naravno. Taj članak je nastao, kažem naravno, zato što dominira tema evropskih integracija u tom celokupnom periodu 13-20. Članak je nastao u vreme kada je Jean-Claude Juncker postao predsednik Evropske komisije i preuzeo dužnost, dakle, govorimo o 1. decembru 2014. godine, on je bio, njegov mandat je trajao do 2019. ali ono po čemu je on postao nadaleko poznat jeste da je, čim je kročio na dužnost, izjavio da tokom njegovog mandata neće biti proširenja. I u tom trenutku kad je on to izgovorio, mnoge države Zapadnog Balkana su tu vest primile sa nepoverenjem i verovale da je to ipak samo njegova percepcija, da neće biti tako u stvarnosti. Međutim, zaista se gotovo jako malo se i radilo na tom nastavku proširenja tokom njegovog mandata. Dakle, čovjek je tačno znao zašto je to izgovorio. U ovom tekstu se također govore i pominju se neke izjave Mila Đukanovića, tada premijera Crne Gore, koji se našao u tom periodu u zvaničnoj poseti Francuskoj, dakle od 9. do 11. decembra 2014. godine. I u tekstu se ističe zalaganje Đukanovića, koji je bio kontinuirano na vlasti još od 1991. godine, dakle u tom trenutku i još 7 godina nakon toga. On se, dakle, zalagao za ulazak balkanskih zemalja u Evropsku uniju, ali da se pažnja, odnosno akcenat, stavi na ekonomskom razvoju regiona, a ne na vladavini prava. Dakle, to je tumačenje i viđenje gospodina Đukanovića šta je bolje za region. Ali ono što je posebno važno u vezi sa ovim tekstom jeste da se autor teksta u to vreme, dakle kraj 2014. godine, vrlo vidovito zapitao da li će balkanske države usled sukoba u Ukrajini biti žrtvovane u kontekstu evrointegracija. Danas, dakle 2022. godine, smo svedoci priče, aktualizacije priče da Ukrajinu treba primiti u Evropsku uniju i nekako se stiče utisak da Balkan odlazi u zapećak. Dakle, zato smo konstatovali da se taj autor vidovito zapitao da će balkanske države biti žrtve. I u prilog toj tezi, nedavno smo zajedno bile koleginica Kolaković i ja u Parizu na nekom događaju gde, povodom Dana Evrope, gde se u celokupnom izlaganju
insistirala na tome da Ukrajina mora da postane članica Unije i onda se samo negde sporedno do kraja izlaganja, dakle, sporedno se pomenule Albanija i Severna Makedonija, koje, dakle, još uvek nisu otvorile pregovore, a one države koje su najviše odmakle u procesu pristupanja, poput Crne Gore i Srbije, bukvalno nisu spomenute. Tako da, naravno, dobili smo i potvrde da Ukrajina ne može preko reda i da prosto postoji ipak nekakva pravila, jer kako bi izgledala ta, kakva god bila tvorevina kad bi preko reda primala države sa takvim ozbiljnim problemima. Ali prosto, jeste ovaj autor vrlo vidovito postavio to pitanje da li će se žrtvovati Balkan zbog Ukrajine. Sljedeće godine, 2015. primećujemo uvećanje broja tekstova o evrointegracijama Zapadnog Balkana, mada su svi tekstovi objavljeni u drugoj polovini godine i pre svega orijentisani ka migrantskoj krizi i jedan se samo odnosi na odnose između Beograda i Prištine. Od ukupno 8 tekstova, dakle imamo povećanje tekstova, to objavljenih tokom 2015. godine, 7 je posvećeno migrantskoj krizi i takozvanoj balkanskoj ruti i ovaj jedan, kažem, odnosu Beograda i Prištine. Države Balkana se posmatraju pre svega u kontekstu sposobnosti da pomognu Evropskoj uniji u rešavanju problema još jednog talasa migranata. I naravno uz pomoć stručnjaka za region Balkana, kao što je čuveni profesor na Francuskom fakultetu, odnosno Parijskom fakultetu političkih nauka, Jean-Jacques Rupnik, takođe i uz pomoć izveštaja novinara sa terena, prvi tekst iz 2015. je posvećen istorijskom sporazumu između Srbije i Kosova od 25. avgusta 2015. godine, koju su dogovorili tadašnji premijer Aleksandar Vučić i premijer Kosova Isa Mustafa, gde su neke 4 oblasti regulisane, uključujući energetiku i telekomunikacije. Naglašava se da je ovaj sporazum nastavlja proces standardizacije koji je započeo 2013. Takođe, Le Monde pruža čitaocima kratak pregled srpsko-albanskih odnosa, gde se između ostalog naglašava sledeće. Srbija i Kosovo sa zvezdicom održavaju teške odnose od oruženog sukoba koji se dogodio između snaga Beograda i nezavisnog geografskog rata na Kosovu 1998-1999, što je podstaklo NATO da interveniše u proleće 1999. godine. Dakle, to je jedna apsolutno rečenica koja provejava u zapadnom javnom mnjenju. Dakle, i ne samo da provejava rečenica, nego sada bih nešto na tu temu, a zapravo objašnjava i neke druge stvari zašto sadašnji francuski predsjednik insistira na evropskim snagama za brzo dejstvo, odnosno na evropskoj vojsci. Zato što sam jednom prilikom na jednoj konferenciji takođe u Francuskoj imala priliku da slušam francuske visoke vojne oficire koji su govorili na temu bombardovanja Srbije i njihovog uspešnog rešavanja krize na teritoriji Južne Srpske pokrajine, ali akcenat je bio u tome da je Francuska država bila samo američki poltron. Dakle, to je javno i naglas izgovoreno da Francuska ne može da živi sa tim da je ona bila potpuno, da se nije pitala oko te zajedničke komande. Dakle, Francuska koja ima u sebi svest kao velikoj vojnoj sili, prosto 10, odnosno 20 godina kasnije, zvanično njeni oficiri koji su učestvovali u bombardovanju kažu da su oni bili lično poraženi činjenicom da je Amerika vukla konce, a da su oni slušali njihove zapovesti. I mislim da je to jedan od osnovnih razloga zašto Macron želi da napravi tu odvojenu evropsku vojsku od NATO-a, prosto da se ne bi zavisilo toliko od Amerikanaca. Kažem, imaju ozbiljne traume, koliko god to bilo sporedna tema, znajući da smo mi žrtve tog bombardovanja, ali eto, da kažem, i ti veliki Francuzi su dobili komplekse od prekookeanskog partnera iz alijanse. Drugi tekst iz 2015. godine je objavljen krajem augusta i obrađuje temu migrantske krize i samita Evropske unije i balkanskih zemalja koji je održan u Beču i koji je u suštini imao centralnu temu migracija, ali ne i evrointegracija. I svi sledeći tekstovi će biti posvećeni migrantima do kraja 2015. godine. U ovom periodu region Balkana je postoji jedan od glavnih ulaza migranata na njihovom putu ka zapadnoj Evropi.
pored Sirijaca i Iračana, koji beže od rata ka Evropi, Le Monde konstatuje da postoje, među tim migrantima se nalaze i ekonomski migranti, to su Albanci, Kosovari i Srbi, koji dolaze u potrazi za boljim životom. Također se analizira u tekstu pojedinačna aktivnost svih država koje se nalaze na balkanskoj ruti i aktivnosti u smislu nošenja sa migrantskom krizom. Pa se tako prvo analizira, naravno, Grčka koja je prva na udaru. I kaže se da je ono, zapravo ima dosta poteškoća u pogledu suočavanja sa sve većim brojem migranata koji dolaze na ostrvo Kos i sa nasiljem koje se dešava na tom ostrvu. Nešto blaža ocena se daje za Severnu Makedoniju, tada još bivšu Jugoslovensku republiku Makedoniju, koja se nešto uspešnije nosi sa tim, sa tom krizom, tako što je zatvorila granice ka Grčkoj i proglasila vanredno stanje. Za razliku od Grčke, kažu da je u Makedoniji, u Modu se kaže da je zapravo, izveštaj sa terena govore da je manji broj incidenata prisutan u Makedoniji nego u Grčkoj. I sada dolazimo do jedne vrlo interesantne stvari, kako se percipira u francuskom dnevniku nošenje Srbije sa migrantskom krizom. Iako je u srpskoj javnosti, posebno od strane srpskih zvaničnika, isticalo se stalno kako je Srbija se pokazala spremnom da dočeka i isprati migrante, Le Monde je ipak pisao nešto drugačije u avgustu 2015. Pa sad jedan citat. Dakle, iako je srpski premijer Aleksandar Vučić potvrdio spremnost da dostojanstveno dočeka i upravlja dolaskom migranata, u Srbiju situacija je mnogo kritičnija. Dalje, država van šengenskog područja, kakva je Srbija, služi kao vrata ka Evropskoj uniji preko Subotice, poslednjeg grada, srpskog grada pre mađarske granice. Tamo se razvila džungla gde su uslovi za život žalosni, bez vode, kanalizacije i struje. Dakle, to je jedna od retkih loših ocena koje je dobila Srbija za odnos prema migrantima. Međutim, odmah već u sledećem tekstu, objavljenom u istom ovom dnevnom listu, profesor Jean-Jacques Rupnik u okviru tribine, to je jedna posebna rubrika u Le Monde-u, govori o tome da je Srbija ipak odlično se snašla u odnosu na neke druge države. Pa najprije on govori o tome da prosto je razočaran kako se države članice Evropske unije odnose prema prihvatu migranata, iako je to najveći talas migranata nakon Drugog svjetskog rata. Posebno je problematično to što su države istoka odbile da primene na neevropljane, ono što se smatra najvećim dostignućem revolucije, hladnoratovske revolucije iz 1989. godine i pada zida. Dakle, sloboda kretanja je ta suštinsko dostignuće te revolucije. I te kritike se prvenstveno odnose na Mađarsku i do nekle Slovačku, ali se zato pohvalno, kažem, govori o Srbiji i da je ona vrlo dobro prihvatila migrante, pružujući im i hranu, čak i klješta da preseku Budlje ka Ružicu prema Mađarskoj i da je Mađarska ta u kojoj je svega 10% građana u prilog dolazaka migranata u njihovu državu. Također, procene su neke bile da je, od koje je iznao Rupnik, da je 80% Slovaka protiv dolazaka migranata i čak 75% Poljaka. To je interesantno zato što danas je Poljska vrlo spremna da primi maksimalan broj izbjeglica iz Ukrajine, tako da recimo da Poljaci nisu raspoloženi prema muslimanskom stanovništvu, ali zato prema ovom slovenskom su i tekako raspoloženi, ali i iz nekih drugih razloga su raspoloženi da prime, da kažem, možda više iz tih drugih, da prime izbjeglice iz jedne države, ali ne iz ovih drugih država iz koje su tada bili migranti. Četvrti članak je tako objavljen u oktobru 2015. Također je posvećen migrantskoj krizi, odnosno izbjegličkoj krizi. Krajem oktobra su u Briselu se na poziv Junckera sastali lideri 8 zemalja, onih država koje su najviše uključene, koje se nalaze na balkanskoj ruti i koje su države Europske unije koje su najviše zahvaćene tom migrantskom krizom. Cilj je bio da se usaglase aktivnosti i reše poteškoće balkanske rute. Posebno je nastao problem kada je Mađarska rešila da zatvori svoje granice sa Srbijom i Hrvatskom. Također se ističe da je u ovom članku da je u Madridu nekoliko dana ranije organizovan kongres Evropske narodne partije
to je jedna od onih grupacija u Evropskom parlamentu koje pripadaju stranke umerene desnice i tu su se pokazale razlike između partija koje pripadaju toj grupaciji prema državama. Dakle, posebno su Italija i Grčka loše postupile prema migrantima, u smislu da su loše registrovale tražioce azila, a francuski predstavnik u ovoj grupaciji je takođe interesantno primetio da se čak na tom primjeru videlo koliko je zapravo Evropska unija neefikasna da odlučuje u tim nekim važnim stvarima. Peti članak je objavljen samo dan kasnije, odnosno onaj prethodni, što nam govori da su problemi migranata i balkanska ruta toliko važna tema da su obezbedili ovim državama da se nađu na, kažem, stranicama francuskog dnevnika mnogo češće nego što je to bilo slučaj početkom novog milenijuma, odnosno 21. veka. Takođe se u ovom članku poziva na jedan od dokumenata kojim Evropska komisija je planirala da reši migrantsku krizu, pa se predlažu konkretne neke mere, uspostavljanje crvenog telefona, zatim pomoć graničara u Sloveniji. Takođe, kako bi postojala maksimalna kontrola, da se treba se razgovarati i o finansijskoj pomoći. Angela Merkel, koja je u to vreme bila kancelarka države koja je konačna, bila najčešća konačna destinacija ovih migranata, odnosno izbjeglica, je bila jako zabrinuta oko preraspodele migranata i paralelno među evropskim zvaničnicima, kako kaže MOND, postoji u to vreme zabrinutost da može doći do eskalacije nasilja između migranata i snaga bezbednosti, posebno na relaciji Slovenija-Hrvatska. I šesti članak, kažem, pripada skupini ovih članaka koje se odnose na migrante i balkansku rutu. Reč je o vesti da je u nedelju 25. oktobra na vanrednom mini-samitu u Briselu došlo do dogovora između zemalja na tzv. Balkanskoj ruti sa Nemačkom o boljoj koordinaciji masovnog priliva migranata i da je najavljeno da će biti otvoreni novi prihvatni kapaciteti u Grčkoj. Takođe je važno da će teret izbjeglica biti raspodeljen i između Evrope i Turske. Dakle, i Tursku treba uključiti u, je želela Evropa da uključi u rešavanje migrantske krize. I takođe se konstatuje da je jedan od najvećih strahova država Balkana je da se migranti trajno zadrže u njihovim državama, što je prilično, da kažem, nerealna situacija jer cilj tim migrantima nije da se zadrže u tim balkanskim državama. Pretposlednji članak je objavljen krajem oktobra i takođe posvećen istoj temi. Dakle, sada se povodi hitan plan za smirenje tenzija na balkanskoj ruti. Postignut je dogovor o stvaranju novih prihvatnih mesta za migrante, ali nije došlo do rešenja svih problema, ali su, da kažemo, umanjene tenzije u regionu Zapadnog Balkana. Poslednji članak objavljen je 20. novembra i govori o postepenom zatvaranju balkanske rute. Izveštava se da je došlo do toga da je prelazak preko Balkana za migrante koji ne dolaze iz Iraka, Sirije ili Afganistana postao jako težak. Dakle, oni koji dolaze iz Pakistana, Bangladeša ili nekih drugih afričkih zemalja poput Maroka i Tunisa, su oni koji će automatski biti vraćeni. Dakle, neće ni ući u postupak traženja, odnosno odobravanja azila. Takođe, istovremeno, dakle, tu je postoji jedan mini sukob među balkanskim državama gde je Slovenija najavila da će vratiti u Hrvatsku Marokance koji su nekako došli do nje, a Hrvatska pak odgovorila da će te iste Marokance vratiti u Srbiju. Dakle, to su ti tada aktualni problemi na toj balkanskoj ruti među balkanskim državama. I ono što je posebno važno da se taj problem migranata i balkanske rute posebno u ovom tekstu razmatra u kontekstu 15. novembra i terorističkih napada koji su se dogodili u Parizu. Dakle, francuski list navodi da je jako teško dokazati da se među izbjeglicama nalaze i teroristi, među tim izbjeglicama i migrantima. Prosto jako je teško proceniti koji su od njih teroristi, a koji ne. Tako da to je jedna od ključnih stvari zašto treba bolja koordinacija država u tom rešavanju migrantske krize. Ovim završavamo današnju tribinu, dakle, završila se 2015. godina i sledeći put ću vam govoriti o periodu 2016-2018. Zatim, nakon toga, 2019. i 2020. jer ima veliki broj tekstova i onda ću izvući neke konačne zaključke kako se zapravo Balkan i Srbija posebno percipiraju u francuskom javnom mnjenju, u francuskom levičarskom javnom mnjenju, u
početkom 21. milenijuma.